1. oktobra stupa na snagu Zakon o besplatnoj pravnoj pomoći koji se odnosi na osobe slabijeg imovinskog stanja kao i pripadnike ranjivih grupa. Pravnu pomoć koju neće sami plaćati od 1. oktobra kada počinje primjena zakona, moći će da dobiju korisnici novčane, socijalne pomoći ili dečijeg dodatka, kao i oni koji to nisu, ali bi zbog financiranja iz sopstvenog džepa u konkretnoj pravnoj stvari vidno siromašili. Reč je onima za koje je na osnovu raspoloživih podataka procijenjeno da se nalaze u najtežoj finansijskoj situaciji, kao i onima koji bi snošenjem troškova sudskog postupka i nagrade za rad advokata faktički bili izjednačeni sa prvom grupom, objašnjavaju u Ministarstvu pravde. Ovo pravo imaju i pripadnici ranjivih grupa bez obzira na finansijsko stanje, deca o čijem se pravu, obavezi ili interesu odlučuju pred sudom ili drugim organom, žrtve nasilja u porodici, osobe koje traže azil, izbeglice, interno raseljeni, osobe sa invaliditetom, oni koji ostvaruju zaštitu od torture i nečovečnog postupanja, ali i trgovine ljudima. Besplatnu pravnu pomoć pružat će advokati službe pravne pomoći u jedinicama lokalne samouprave. Osim njih i udruženja mogu neposredno da pruže besplatnu pomoć u postupcima ostvarivanja prava na azil i zaštitu od diskriminacije. Udruženja koje se bavi zaštitom ljudskih i manjinskih prava i sloboda mogu da pružaju besplatnu pomoć žrtvama porodičnog, partnerskog ili seksualnog nasilja, Roma, dece i osoba sa invaliditetom. Građanin kome je potrebna besplatna pravna pomoć prvo se obraća organu uprave u jedinici lokalne samouprave. Ovlašćeni službenik razmatra njegov zahtev i ako su ispunjeni uslovi upućuje ga na registrovanog pružaoca besplatne pravne pomoći. On se može i neposredno obratiti pružaocima pomoći ako mu je potrebna informacija, pomoć u popunjavanju formulara ili pravni savjet, što čini 80% pravnih usluga. Zakonom se uvodi kontrola kvaliteta i odgovornost za savjesno i profesionalno pružanje besplatne pomoći. Uvodi se i registar pružalaca koji vodi Ministarstvo pravde, kao i obaveza opštine i gradova da formiraju službe besplatne pravne pomoći. Troškovi postupka i usluge pružalaca pomoći biće finansirani iz republičkog i budžeta lokalnih samouprava, kao i projektnog finansiranja i donacija.